Postupajući po prioritetima u radu, nastavljena je oštra borba protiv zloupotreba opojnih droga. Policijski službenici realizovali su 104 zaplene u kojima je oduzeto oko 33,5 kg različitih vrsta opojnih droga. Od najvećih zaplena izdvajaju zaplenu u februaru u Bogutovcu kod Kraljeva i tom prilikom je u fabričkoj šupljini za metanske boce u podu vozila pronađeno 66 paketa sa preko 25 kg kanabisa. Suzbijanjem krijumčarenja i nedozvoljene trgovine zaplenjeno je više od 17.200 paklica cigarete i oko 160 kg duvana, čija je vrednost procenjena na 5,8 miliona dinara. U oblasti javnog reda i mira evidentirano je 118 prekršaja. Policija je obezbedila 134 javna skupa, od kojih najviše sportskih, na kojima je prisustvovalo više od 25.000 građana. U oblasti bezbednosti saobraćaja evidentirano je 137 saobraćajnih nezgoda, u kojima su 3 osobe izgubile život, dok su povrede zadobile 83. Unapređenjem stanja bezbednosti saobraćaja, preduzimanje mera pojačane kontrole, otkrivena su 11.363 prekršaja u ovoj oblasti, odnosno 27% više u odnosu na isti period prošle godine. Najčešći prekršaj je neprilagođena brzina, 3.833 prekršaja. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržan je 81, a zbog upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci 59 vozača. Upravni i drugi unutrašnji poslovi izvršavani su u okviru propisanih rokova i na zakonit način. Službenici odseka za upravne poslove tokom godine uručili su 2572 putne isprave i 4869 ličnih karti drugo.